Fudbaleri Sloge opravdali su ulogu favorita u meču protiv Sloge iz Kraljeva, pobedivši domaćina rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici postigao je Stefan Tešić u 40. minutu meča. Očekivali su naši momci tešku i neizvesnu utakmicu. Znali su fudbaleri Sloge da su po igračkom kadru mnogo bolja ekipa u odnosu na protivnički tim, što dokazuje i mesto na tabeli, ali igrati utakmicu protiv ekipe koja se grčevito bori za opstanak nije ni malo lako. I upravo su te utakmice i najteže. Ali sve nade Kraljevčana pale su u vodu u 40. minutu utakmice kada Plazinić pronalazi Janjića, a dvojka Sloge loptu dodaje do Tešića, koji je smeštao u mrežu domaće ekipe i ovim pogotkom 15-ica Sloge svoj tim dovodi u vodstvo. U prvom poluvremenu i nije bilo nekih šansi, pa s ovim rezultatom odlazi na odmor. U drugih 45 minuta naši momci svesni prednosti koje imaju nisu hteli ništa da riskiraju. Zatvorili su igru, čuvali rezultat i čekali šansu iz kontre. Domaća ekipa pokušavala je u drugom poluvremenu da ugrazi golmana Jeveričića, ali bez obzira koliko su puta šutnuli na gol, Sloginog golmana ni jednog trenutka ga nisu doveli u nezgodnu situaciju. Ono što je najbitnije jeste da su fudbaleri Sloge iz Kraljeva vratili sa 3 boda, 3 izuzetno bitna boda koje ih ostavljaju na liderskoj poziciji sa 54 boda, dok se na poziciji broj 2 nalazi ekipa Slobode iz Užica sa samo 2 boda manje. A u narednom kolu, koje se igra već za vikend, očekuje nas pravi derbi kola. Biće ovo susret dve prvoplasirane ekipe na tabeli, ekipe koje imaju iste ambicije, a to je viši rang takmičenja. Po svemu sudeći, na Sloginom stadionu u subotu nas očekuje pravi praznik fudbala, kada će fudbaleri Sloge pred svojom publikom dočekati Užičku Slobodu. Utakmica se igra u subotu, 7. maja, sa početkom u 17 časova.